Izmenjeni raspored sportskih igara mladih doveo je do toga da se ova manifestacija za učenike osnovnih škola održi u dva takmičarska dana. U utorak su na programu basket, futbal, odbojka i između dve vatre, a svečano otvaranje i sva takmičenja u Novom parku u Čajetini počinju u 10 časova. Epidemija koronavirusa i činjenica da deca ne idu u školu otežali su posao organizatorima, ali ovo će biti prva prilika za sportsko takmičenje dece posle vanrednog stanja. Najlepša sportska priča za decu uzrasta osnovnih škola i dalje traje na Zlatiboru. Ove godine imamo čast da se dva dana družimo sa sportskim igrama mladih. Posle individualnih sportova, gde je sve proteklo u najboljem mogućem redu, sutra su na programu kolektivni sportovi. Ima veliki broj zainteresovanih, doći nam prijatelji iz Sportskog saveza Bajna Bašta, Sportskog saveza Priboja, koji će dovesti svoju decu na sam dan takmičenja, tako da očekujemo jedno lepo druženje sa decom iz Zlatiborskog okruga. Ide nam na ruku mera Republike vlade Srbije gde je dozvoljeno na otvorenom prostoru okupljanje velikog broja dece. Također će biti merenje temperature i sve mere koje je predložila vlada Republike Srbije. U slučaju lošeg vremena morat ćemo da održimo takmičenje u zatvorenom prostoru u hali u Čajetini, tada ćemo također pratiti mere koje su u zatvorenom prostoru, znači ne više od 500 ljudi, sa držanjem socijalne distance od 1 metra, znači sve je preduzeto da bude u najboljem mogućem redu. 4. juna su odigrani individualni sportovi u kojima su pobede i plasmane na državno finale u Beogradu ostvarili Darko Petrović u tenisu, Nikola Radišić i Jovana Gudurić u stonom tenisu, Boban Rosić, Vukašin Vilotijević i Jovana Aćimović u šahu. Da podsjetimo, ovo je 3. godina od kako se sportske igre mladih organizuju u opštini Čajetina, a najbolji na finalu u Beogradu obezbeđuju plasman na regionalno finale u Splitu.